Sa 25 bekošopova i preko 450 zaposlenih širom Bosne i Hercegovine, kompanija Omega iz Živinica zajedno sa brendom Beko, vodeća je trgovačka kuća na tržištu bijele tehnike i elektronike, kaže generalni direktor Omega Edin Džanić povodom 15. godišnjice ekskluzivnog zastupništva Beko proizvoda. Na konferenciji za novinare danas su predstavljeni dosadašnji rezultati saradnje i najavljene nove investicije. Najnovija investicija koju smo imali baš na ovom objektu ovdje, znači zaposlili dodatnih 50 ljudi, a naše razvojne strategije su takve da ćemo u naredne dvije godine sigurno imati još dodatnih 200 zaposlenika. Znači, Omega je kao i Beko u čitavom svijetu za bosanske pojmove brend i tako će i ostati. Povodom 15. godišnjice distribucije Beko proizvoda na BH tržištu, generalni direktor kompanije Beko Balkans Arel Atakol kaže da tržište BiH jeste i ostaje važan dio strategije kompanije da na Balkanu postane vodeći brend u nekoliko narednih godina. Bosna i Hercegovina je uvijek bila i ostaće veoma važno tržište za Beko i naravno ponosni smo što smo zajedno sa Omegom zadržali prvo mjesto u prodaji u Bosni i Hercegovini. Predstavnici kompanija podsjećaju da je ove godine maloprodajna mreža proširena otvaranjem 6 Beko shopova u nekoliko gradova, među kojima i Brčko, kao i uspostavljanjem online prodaje. Pored daljeg proširenja prodajne mreže, najavljen je i nastavak podrške društveno odgovornim projektima. Kompanija Omega i brand Beko pokušavaju i uspijevaju na svaki način biti što bliži našim sugrađanima, mlađim populacijama, budućim generacijama. Promoviranje sportskih aktivnosti u osnovnim školama, renoviranje sportskih terena širom Bosne i Hercegovine, organizacija turnira u košarci koji su već prerasli u tradicionalne turnire, samo su neke od uobičajenih godišnjih projekata pod našim pokroviteljstvom. Na današnjoj konferenciji za novinare u Tržnom centru Omega u Tuzli, pored poslovnih, predstavljeni su i društveni uspjesi kompanije, među kojima je posebno izdvojena organizacija Beko Street Basketball turnira, koji ove godine, pored Sarajeva, održan i u Mostaru i Banja Luci, kao i nesebična podrška stanovništvu ugroženom prošlogodišnjim poplavama kroz donacije za nekoliko stotina domaćinstava.